Poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Nebojša Vukanović je predlagao da parlament Srpske osudi kako je naveo diskriminaciju Srba u Crnoj Gori, te poziva vlasti i sudove u Crnoj Gori da poštuju Evropsku konvenciju o ljudskim pravima iz 1950. godine i omoguće pravo na pravedno i pravično suđenje. Vukanović je nakon glasanja u holu Skupštine održao preskonferenciju na kojoj je istakao da je SNSD odbio da glasa za deklaraciju o položaju Srba u Crnoj Gori i tako podržao Mila Đukanovića i otimanje srpske imovine. Poslanici SNSD-a vladajuće koalicije su ipak bili, prećutno su podržali nasilje crnogorskih vlasti i opalili su veliki šamar Srbima u Crnoj Gori. Nije im to prvi put. Isto je uradio Milorad Dodik i 2006. kad je podržao Mila Đukanovića na referendumu da se zabije nož u leđa Srbiji i da Crna Gora bude nezavisna. Imam informacija da su na klubu SNSD-a sinoć bili odlučili da glasaju srce. Ona ih je nazvao Dodik, rekla je da ne mogu. I onda su oni svojim neglasanjem u stvari glasali protiv te deklaracije. Ovo je deklaracija koja je mogla da izazove kontraefekat, da izazove potpuni drugi odgovor prema onim ljudima koji odlaze u litije. Jer obično režimu treba povod politički, a mi ga na ovaj način dajemo. Ja očekujem da u narednom periodu vidjet ćemo da li će to ići zajedno sa sjednicom, kada će biti posebna sjednica Narodne skupštine, jer je gospodin Dodik pokrenuo pitanje vitalnog entitetskog interesa, da probamo da napravimo deklaraciju koja će dati podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi i vjernicima, jer na to imamo apsolutno pravo, ne može da izazove nikakav politički kontraefekat. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas i zakon o gradu Istočno Sarajevo na prijedlog kluba poslanika SNSD-a, izmjene izbornog zakona Republike Srpske te zakon o posebnom postupku eksproprijacije radi izgradnje autoputa i gasovoda dionice Vukosavlje-Brčko i Brčko-Rača i izmjene i dopune zakona o metrologiji u Republici Srpskoj, oba po hitnom postupku te zakon o inspekcijama o kojem je bilo najviše rasprave. Prije svega ovim zakonom smo propisali da je zakonska obaveza razmjena i usaglašavanje planova inspekcijskih nadzora na sedmičnom nivou između Inspektorata Republike Srpske i jedinica lokalne samouprave sa idejom da se dvostruke kontrole istih privrednih subjekata svedu na minimum. Nemoguće je da u Republici Srpskoj imamo 32 inspektora rada koji treba da kontrolišu 260.000 radnika koji su u radnom odnosu. To su poražavajući podaci. Tako imamo manjak zdravstvenih radnika u zdravstvenim ustanovama, a višak nemedicinskog osoblja. Isto tako i u ovim institucijama. Ko je kriv za to? Ja ne znam koga drugog da krivimo osim kontinuitet 15-godišnje vlasti. Tu se negdje konstatuje kao da na nekog drugog adresirate. Na koga se adresira ovaj problem? Na opoziciju? Na narod? Bože sačuvaj. Na današnjem zasjedanju Narodne skupštine Republike Srpske poslanice kluba poslanika SDS-a Tomica Stojanović i Miladin Stanić su potpuno promašili o čemu se raspravlja, pa su tako zakon o metrologiji prekrstili u zakon o meteorologiji, na što im je ukazao poslanik SNSD-a Srđan Mazalica. Ovo je zakon o metrologiji, a oni pričaju o meteorologiji. Znači, mislim da su trebali bar da malo pročitaju zakon, zato što u zakonu se jasno govori o obrazovanju laboratorija, o načinu na koji laboratorije ispunjavaju određene standarde, radi se o mjerilima, o laboratorijama, a ne o predviđanju elementarnih nepogoda. Nastavak sjednice Narodne skupštine, na kojoj je ostalo za raspravu još 11 tačaka dnevnog reda, je u utorak 25. februara.